Simbolično, ove godine učenici osnovne škole Sveti Sava bili su učesnici trke za srećnije detinjstvo, a u vreme dok se održavao Kragujevački polumaraton na platovu ispred Skupštine grada na nekoliko punktova, aktivisti Crvenog krsta Kragujevac priredili su mališanima mnogo zabave, maštovitih programa. Gađali su pikado, trkali se u džakovima, crtali što na papiru, što na pločniku, sve u cilju promocije solidarnosti i zdravog duha. Pregled zubića je organizovan za decu, a naravno tu su i naši volonteri koji rade na punktu zabavnog gde je švrljonica, gde su lutke iz promocije humanih vrednosti i Miša i Maša Bojanka iz programa trgovine ljudima. Drago mi je što u sred ove pandemije su ipak ljudi našli način kako da se povežu. Ovo je jedan lep način i human da pokažu našim dragim Kragujevčanima, zapravo onim najosjetljivijim kategorijama, to su deca, da neko misli na njih. Od prodaje startnih brojeva prošle godine je prikupljeno 485.000 i ta sredstva su utrošena za razne vidove pomoći. Kupovinom školskog pribora, onda obezbeđenjem prevoza dece do zdravstvenih ustanova van Kragujevca, onda za lečenje bolničko, za nabavku opreme za pedijatriju, pidžame, flašice i drugo. Humanitarna akcija za srećnije detinjstvo traje do kraja novembra. Izdvajanjem simbolične sume građani Kragujevca mogu da pomognu deci najosjetljivijih kategorija. Inače, današnja akcija održana je uz podršku grada Kragujevca, a brojni su donatori i saradnici koji su izdvojili finansije i podržali tradicionalnu akciju Crvenog krsta.